Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Elma Hot, a ovo su najvažnije vijesti dana. Mitropolit Joanikije posjetio predsjednik Atlas grupe Duška Kneževića u istražnom zatvoru u Spužu. Bakljada učenika otela se kontroli, đaci nijesu namjerno zapalili školu, kazala je direktorica škole. Crna statistika Ministarstva unutrašnjih poslova u udesima tokom 2023. godine. Stradalo 78 ljudi, među njima 10 djece. Vrijeme s jutra pretežno sunčano. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Joanikije posjetio je Duška Kneževića, predsjednika Atlas grupe i Univerziteta Mediteran u istražnom zatvoru u Spužu, gdje se Knežević nalazi od 30. aprila. Posjeta je uslijedila nakon Kneževićevog zahtjeva utemeljenog na Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima. Tokom posjete mitropolit mu je poklonio Bibliju sa posvetom, a njihovo dugogodišnje prijateljstvo potvrđeno je i ranijim susretima, uključujući nedavni susret u Londonu. Knežević je poznat i kao veliki donator Srpske pravoslavne crkve. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija odbila je zahtjev Duška Kneževića za premještaj u ćeliju sa pritvorenim predsjednikom opštine Budva Milom Božovićem, iako mu je dozvoljena posjeta mitropolita Joanikija. Knežević se nalazi u samici, vjerovatno iz sigurnosnih razloga, piše Dan. Vlada Crne Gore usvojila je na današnjoj sjednici 4 ključna pravna akta koji će doprinijeti daljoj reformi i unapređenju pravosudnog sistema u Crnoj Gori, a koji su uslov za dobijanje pozitivnog izvještaja o ispunjenosti privremenih mjerila, saopšteno iz Ministarstva pravde. Kako se navodi, usvojen je predlog zakona o izmjeni i dopuni zakonika o krivičnom postupku, predlog zakona o lobiranju, predlog strategije reforme pravosuđa za period od ove do 2027. godine sa akcionim planom za period od ove do 2025. godine, kao i plan racionalizacije pravosudne mreže. Premijer Milojko Spajić i šef Skupštine Andrija Mandić treba da se dogovore o pitanju usvajanja rezolucije o genocidu u Jasenovcu. Vijesti nezvanično saznaju da je to epilog današnjeg sastanka šefova poslaničkih klubova vladajuće većine koji je održan u Skupštini u oči plenarne sjednice. Prema nezvaničnim informacijama vijesti, lider i poslanik Demokratske narodne partije Milan Knežević zahtijevao je navodno da pitanje rezolucije o Jasenovcu odmah uđe u parlamentarnu proceduru, ali o tome nije bilo dogovora. Polumaturanti osnovne škole Vlado Milić u Donjoj Gorici izazvali su požar na krovu škole tokom proslave završetka osnovne škole. Prema riječima direktorice Ivane Milić, incident se dogodio kada su učenici 9. razreda zapalili baklje ispred škole. Direktorica Milić je pokušala da spriječi učenike, ali su oni nastavili bacati baklje i paliti gume na sportskom terenu. Milić je istakla da su bili na oprezu, ali nisu očekivali da će baklja pasti na krov. Još uvijek nije poznato kolika je materijalna šteta. Do 10 sam iz kancelarije primetila učenike koji se sa bakljama približavaju školi i odmah sam izašla i sklonila ih ispred škole prema livadi koja je dalje. Znači, na livadi su zapalili gumu i kada sam se okrenula prema školi, počeo je dim i tada smo, evo imamo telefon, alarmirala, zvala policiju i vatrogasce i evakuisala učenike iz škole i to se dogodilo. Pa verujte, evo, prošle godine smo, moja zamjenica i psiholog škole su pokušali da podrže, ali jednostavno to je nešto što nisu dozvoljena sredstva i mi kao škola nismo mogli da podržimo. Ministarka prosvjete, nauke i inovacija Anđela Jakšić-Stojanović obišla je osnovnu školu Vlado Milić nakon požara koji je zadesio školu. Kako je naglasila Jakšić-Stojanović, da bi se izbjegli ovakvi nemili događaj, ministarstvo je uputilo dopise školama. Mislim da nije primjereno da se bilo kakve dodatne prosvjete organizuje u školama i u dvorištima škola. Mi smo i uputili dopis
direktorima svih obrazovnih institucija da s tog razloga i organizujemo polumatorske i maturske večeri. Ja razumijem da je to učenicima jako bitno, da je to jedan jako važan period u njihovom životu, da je to jedna prekretnica gdje oni već ulaze u neku sljedeću fazu, ali zaista moramo voditi računa da su ovo obrazovne, ali i vaspitne ustanove i da moramo da zaista svi uložimo napor da se ovakve situacije ne reše. Ono što je dobro jeste da nemamo povrijeđenih, da nemamo posljedica, ali ovo su vrlo ozbiljne stvari i mislim da se ovim stvarima ne smijemo. Specijalno državno tužilaštvo je specijalnom odjeljenju Višeg suda u Podgorici juče predalo optužnicu protiv 7 okrivljenih: Igora Krstovića, UD, AK, LV, AS, Borisa Dobrovića i Saše Anđušića. Podsjetimo, Krstović je uhapšen krajem marta zbog sumnje na stvaranje kriminalne organizacije, krijumčarenje narkotika, pranje novca i nedozvoljeno držanje oružja. Specijalni tužilac mu je odredio pritvor nakon saslušanja, tokom kojeg je Krstović negirao krivicu. Uhapšeni Krstović je bio na potjernici Interpola Podgorica od prošle godine, a lociran je i uhapšen u Budvi 26. marta. U krivični zakonik Crne Gore kao posebno treba uvesti krivično djelo koje će sankcionisati napad na advokate, saopštio je predsjednik Advokatske komore Crne Gore Danilo Mićović na proteste advokata koji su se okupili povodom napada na njihovog kolegu Aleksandra Simonovića. Mićović je poručio da je napad na advokate napad na državu i da bez advokature nema ni pravne države. Advokatska komora je prinuđena da reaguje na ovaj način danas iz više razloga. Advokatura je profesija koja pojedincu pruža pravnu zaštitu. Bez advokature nema ni pravne države. Napad na advokata kao pojedinca, napad na advokaturu je zapravo i napad na državu. Ovo je samo početak mjera i radnji koje će Advokatska komora preduzeti da preventivno djeluje da u buduće ne dolazi do izvršenja ovakvih krivičnih djela. Mi ćemo se u jednom momentu obratiti i inicijativom s izmjenom i dopunom zakona i tražit ćemo od nadležnih državnih organa Crne Gore, dakle zahtijevat ćemo da se u krivični zakonik uvede posebno krivično odjelo koje će se odnositi upravo na napad i koje će sankcionisati ovakva ponašanja, napad na advokata. Učenik 7. razreda osnovne škole iz Sutomora zadobio je teške povrede prilikom pada sa zgrade Crvenog krsta u tom gradu. Incident se dogodio preksinoć. 13-godišnji dječak je hitno prevezen u klinički centar Crne Gore, a iz uprave policije saopštili su da je dječak pao sa krova zgrade sa visine od 7 metara. Po prvi put u istoriji Zavoda za hitnu medicinsku pomoć i crnogorskog zdravstva imamo 5 instruktora koji će biti u prilici da na adekvatan način obuče institucije koje će u narednom periodu reagovati u slučaju hemijsko-nuklearno-bioloških katastrofa. To je danas tokom prve terenske vježbe kazao direktor Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Crne Gore Vuk Niković. Na putevima u Crnoj Gori prošle godine poginulo je 78 ljudi, a među stradalima je 10 maloljetnika i još 20 mlađih od 35 godina. Ukupan broj stradalih u udesima veći je za 6,8% u odnosu na 2022. godinu, pokazuje izvještaj Ministarstva unutrašnjih poslova. Iz MUP-a su naglasili da analizirajući izvještaj zaključuju da je dio problema koji je ranije negativno uticao na stanje bezbjednosti saobraćaja i dalje prisutan i da je manje ili više izražen u svim aspektima koji obezbjeđuju saobraćaj.
Vlada Crne Gore je na današnjoj sjednici usvojila revidiranu listu lijekova. Revizijom je uključeno 11 generičkih lijekova za koje već postoji paralela na listi lijekova. 6 novih lijekova koji se do sada nisu nalazili na listi, a proširene su indikacije za 2 lijeka. Proširenjem indikacija omogućit će se liječenje pacijentkinja oboljelih od trostruko negativnog karcinoma dojke, kao i liječenje pacijenata koji su oboljeli od karcinoma pluća. Novi lijekovi koji se do sada nisu nalazili na listi lijekova koristit će se i u terapiji sniženog rasta kod djece i u redovnu imunizaciju stanovništva, saopšteno iz Ministarstva zdravlja. U mjestu Brnaze kod Sinja danas oko 7 sati dogodila se teška saobraćajna nesreća. U izlijetanju vozila sa puta koje je potom udarilo u zid, 4 osobe su poginule. Ostale osobe koje su se nalazile u vozilu prevezene su u bolnicu, a prema prvim informacijama poginule osobe su najvjerovatnije migranti. Muškarac koji je vozio je stariji, a policija je pokušala da ga zaustavi kod Trilja. Međutim, nije se zaustavio, bježao je nekoliko minuta od policije kada je velikom brzinom ušao u raskrsnicu i udario u zid. Jedan od povrijeđenih ima lakše tjelesne povrede i svjestan je, pa se trenutno traži prevodilac na arapski koji bi rasvijetlio okolnosti tragičnog događaja. Približno 25 miliona ljudi u Sudanu, gdje traje građanski rat, treba humanitarnu pomoć, a prijete im glad i bolesti, upozorio je Jens Laerke, glasnogovornik Ujedinjenih nacija za koordinaciju humanitarnih poslova, javlja Anadolija. 25 miliona ljudi, što odgovara polovini stanovništva Sudana, treba humanitarnu pomoć. Približava se glad i približavaju se bolesti, poručio je Laerke na konferenciji za novinare u Ženevi, podsjećajući da su sukobi posebno u državi Darfur pogodili civile. Vrijeme pretežno sunčano, ujutru ponegdje po kotlinama moguća magla, jutarnja temperatura vazduha od 6 do 18, a najviša dnevna od 20 do 29 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A Plus, a vašoj pažnji preporučujemo emisiju Minula nedjelja s početkom u 20 časova. Specijalni gost emisije je bivši generalni inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost Artan Kurti. Doviđenja.